Sa stađi se glavari na samitu u Tirani. Putin, Erdogan, Milo i albanski predsjednik Bujarni Šani. Pa debatuju kakvu crnu goru u budućnosti očekuju dani. Pa počinje da besjedi Putin i vedi Pjeva patka, pjeva guska, crna gora biće ruska. Na to mu se obraće Erdogan i veli neka ti ta priča ruska crnoj gori Arkadaš je turska. Na to će ti se uključiti domaćin bujarni šani i vedi, crnogorci tunđa tjeta tunđa tjeta Montenegro bukurjeta veli u Montenegro se fino živi veli bukurjeta Na to će ti nas pjesenik, Milaš. Evo vi ga svoj trojici. Crna gora je smalena, ali je časna i poštena. Pozdrav.